Pratite vesti na kanalu Radio Televizije Stara Pazova. U predsjedništvu Srbije održana je sednica Saveta za nacionalnu bezbednost koju je sazvao predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić povodom situacije na Kosovu i Metohiji. Na sednici Saveta na kojoj se razgovaralo o tome kako da se zaštite srpski interesi i narod na Kosovu i Metohiji. Inače, danas ističe rok koji je Brisel dao Prištini za donošenje statuta zajednice srpskih opština. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić pozvao je građane Kosova da ne nasedaju na provokacije i na eventualne izazove, da reaguju mirno, civilizovano i dostojanstveno, a da će Srbija političkim metodama obezbediti sigurnost i bezbednost na Kosovu. Dok u Beogradu zaseda Savet za nacionalnu bezbednost koji je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sazvao zbog rasta tenzije na Kosovu, u Kosovskoj Mitrovici je mirno, a KFOR je od jutros rasporedio snage oko jezera i hidroelektrane Gazivode. KFOR, kako javlja izveštač Stanju, ga navodi da je reč o redovnoj vežbi, a prethodnih dana mediji su u Beogradu ukazivali na mogućnost da Albanci pokušaju da preuzmu kontrolu nad tim energetskim sistemom u rukama elektroprivrede, navodi Tanjug. Centralna državna manifestacija obeležavanja dana sećanja na sve stradale i prognane Srbe u oružanoj akciji Oluja obeležava se danas u Bačkoj Palanci obraćanjem predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Hrvatska vojska je 4. augusta 1995. godine počela operaciju Oluja u kojoj je ubijeno ili nestalo oko 2000 Srba, a protjerano više od 220.000 Srba. Četvrto ekipno takmičenje u lovu na soma na Bućku, Banovačka Bućka, održana je danas u Starim Banovcima i ove godine učešće je uzeo veliki broj ekipa iz okolnih mesta kao i iz Banovaca, a manifestacija je počela od ranih jutarnjih časova. Najteži som ovogodišnje bućke u Starim Banovcima težak je 16 kg i 650 grama i ulov je ekipe koju čini takmičarski dvojac, ribolovci iz Šapca i Tekije. Učestvujem ne znam koliko puta na takmičenjima. Ovdje je četvrta bućka i četvrti put sam tu. Mi smo imali malo i sreće, malo i znanja i ispalo je da smo uhvatili tu najveću ribu. Pobednici u sveukupnom ulovu od ukupno 22 kg soma dolaze iz Kanjiže i Palića, kojima se upornost i isplatila. Mi smo bili već skoro 12 takmičenja gdje nažalost nismo uspeli nikakvu boda da pokupimo. Evo sad je nas današnji dan izgleda sreća doneo nam ovo prvo mjesto danas. A sam način ulova soma bućkom otkrila nam je najmlađa takmičarka koja ima samo 10 godina. Sličan zvuk proizvode somovi kada se hrane i to onda priziva somove da se dignu gore i onda oni nađu mamac i trebalo bi da nađu i mamac. Događaj okupio 16 ekipa i međunarodnog je karaktera uz ukupan fond nagrada od 1000 eura. Pobednik će da dobije sonar i opremu za bezbednost na vodi, koja je jako važna, jer bez te opreme svakako ne treba izlaziti na vodu. Lepo je kad je Dunav ovako miran, ali u trenutku kad krene košava, tog trenutka moramo da stavimo na sebe opremu za bezbednost na vodi, jer onda počinju veliki talasi i vrlo je nezgodno voziti se na takvoj vodi. Drvena bućka zapravo bi se mogla opisati kao palica, a zvuk koji nastaje prilikom bućkanja je nešto slično zvuku kada se otvara šampanjac. Lupanjem bućkom po površini vode, svi somovi iz okoline se kreću u pravcu čamca iz kojega se bućka, te se hvataju za mamac. Ipak ovo je disciplina u kojoj se može i satima čekati ulov, kažu ribolovci. Šahovski savez Vojvodine i Šahovski klub Stara Pazova uz pokroviteljstvo opštine Stara Pazova organizovali su pojedinačno prvenstvo Vojvodine u ubrzanom šahu, na kom je učešće uzelo 40 majstora šaha. 12. Ilindarski turnir u jedno i pojedinačno prvenstvo Vojvodine u ubrzanom šahu održano je u Staroj Pazovi. Domaćin Staropazovačko jedinstvo klub je sa istorijskim rezultatima u šahu. Na prvenstvu Jugoslavije u Nikšiću Anatoli Karpov je igrao za nas kada smo igrali play-off sa Agrouniverzalom i osvojili drugo mesto. Inače, kao vice šampioni države, 1995. godine smo otišli u Rim i Čino Čito Duje, filmski grad, i igrali kup evropskih šampiona. Turnir je okupio 40 majstora u šahu širom Vojvodine. Nacionalni majstor i FIDE majstor, evo kuriozitet, ovdje sam osvojio pred 40 godina titulu majstora jugoslovenskog. Inače, iz kluba koji nosi ime našeg legendarnog Svetozara Gligorića Glige. Propozicije su jasno utvrđene, a pobednik je ujedno i ovogodišnji prvak Vojvodine u ubrzanom šahu. Što se tiče samih propozicija, tempo igre je 15 minuta po igraču. Znači, jedna partija traje maksimalno pola sata.
i sad zavisno od broja igrača. Ovo je ujedno i poslednji događaj u okviru Ilindanskih dana slave u Staroj Pazovi. Ipak svaka manifestacija je dobro došla, pogotovo na ovakvom visokom nivou. Još jedan primer da se ime Stare Pazove čuje i na drugim poljima. Nagradni fond takmičenja je 60.000 dinara raspoređenih na 10 redovnih nagrada, a prva nagrada iznosi 10.000 dinara. Organizator je Šahovski klub Jedinstvo uz pokroviteljstvo Staropazovačke opštine. U Srbiji narednih dana sunčano i toplo, samo se ponegde u brdsko-planinskim predelima očekuje lokalni razvoj oblačnosti i ređa pojava pljuskova sa grmljavinom. Maksimalna temperatura u nedelju od 27 na jugu do 33 stepena na severu Srbije, dok će tokom većeg dela sledeće sedmice maksimalna temperatura biti uglavnom od 30 do 35 stepeni. Pratili ste najvažnije vesti za 4. avgust. Ostanite uz naš program.